Obuke, pristup teme, atmosfera, rezultati i voucher program, uloga, koncept, teme i rezultati. Da se o važnim temama najbolje razgovara u neformalnoj i opuštenoj atmosferi, najbolje pokazuju obuke i radionice na kojima je učestvovalo preko 130 direktora preduzeća. Tokom implementacije projekta organizovali smo 4 radionice na teme izazovi i mogućnosti razvoja industrijskih preduzeća, unapređenje procesa i procedura u industrijskim preduzećima, mogućnosti i izazovi saradnje sa firmama iz Njemačke putem AHK, Delegacije Njemačke privrede u Bosni i Hercegovini, i unapređenjem energetske efikasnosti do bolje konkurentnosti. Ovim radionicama smo željeli da olakšamo direktorima donošenje odluka o unapređenjima i investicijama u tim oblastima poslovanja. Veliki broj direktora se poslije održanih radionica odlučio za unapređenje poslovanja upravo u tom segmentu. Jedan od primjera su kompanije Tribest i Spektra DMG iz Banja Luke, koje su se poslije održane radionice na temu unapređenja procesa i procedura u industrijskim preduzećima odlučile da uvedu sisteme 5S i Kaizen u svoje poslovanje. Dodatni podsticaj u tom pravcu dao je i voucher program za sufinansiranje konsultantskih usluga putem kojih su rješavani konkretni problemi koji zahtijevaju specifična znanja. Kroz voucher program projekta preduzećima je dodijeljeno 99.692 konvertibilne marke, a preduzeća su investirala dodatnih 63.700 konvertibilnih maraka. Na taj način 18 preduzeća je uspješno realizovalo različite projekte unapređenja poslovanja. Neki od primjera projekata podržanih kroz voucher program su izrada projektnih prijedloga za usaglašavanje proizvodnje sa zahtjevnim EU regulativama, mjerenje poslovnih performansi i izrada prijedloga za poboljšanja, unapređenje poslovnih funkcija preduzeća, marketing i prodaja, planiranje, kontrola i sl. Unapređenje vizuelnog identiteta, brendiranje proizvoda i drugo. Kakvi su utisci direktora o organizovanim radionicama i koliko su zadovoljni provedenim aktivnostima na unapređenju procesa u preduzeću, reći će nam direktori kompanija Spektra DMG iz Banja Luke i Masterwood iz Prijedora. Učešće na obukama koje je organizovala razvojna agencija EDA je doprinijelo da sagledamo sve probleme koji se nalaze u našoj proizvodnji, jer često ih ne možemo sami prepoznati zato što smo opterećeni sa tim nekakvim dnevnim obavezama, postizanjem rokova i tako dalje. Tako da je učešće na tim obukama ukazalo na probleme koje imamo u proizvodnji i doprinijelo je u velikoj mjeri da se odlučimo na angažovanje konsultanata sa strane koji bi prepoznali sve te nedostatke koji se nalaze u proizvodnji i da bismo pokušali zajedničkim naporima to otkloniti, unaprijediti i tako dalje. Ta da kažemo, skupovi i druženja koje je razvojna agencija EDA organizovala su i iskustva drugih firmi pokazala kako su rješavali određene probleme, tako da smo mi mogli prepoznati tačan problem koji se pojavljivao kod nas po pitanju normativa, izrada kalkulacija i tako dalje, i onda smo išli sa tim specifičnim zahtjevom prema konsultanta da nam pomogne u rješavanju tih problema. Promjene koje smo uveli implementacijom tog voucher projekta razvojne agencije EDA su se održale i nastavile su da funkcionišu otvaranjem novog radnog mjesta i zapošljavanjem inženjera koji je nastavio rad u kontinuitetu na tom procesu koji smo tad započeli. Planiramo da nastavimo saradnju sa razvojnom agencijom i da pokušamo i druge probleme koji se pojavljuju u proizvodnji riješiti na sličan način, i nadam se da će biti podrške od razvojne agencije da nam pomogne da prepoznamo te probleme i da ih efikasno rješavamo u cilju bolje proizvodnje. Savjetodavne usluge u projektu 5S su nam strašno puno pomogle u unapređenju, u uređenju radnih mjesta. Samim tim promijenili smo filozofiju razmišljanja kod svih zaposlenih, jer su oni direktno učestvovali u samoj implementaciji projekta 5S, gdje smo pokrenuli i neku drugu lavinu, da kažem, rješavanja problema kroz informacioni sistem, kroz rješavanje problema neusaglašenosti. Tako da sam projekat nam je bio vrlo velike koristi.
nakon završetka projekta PTS uređenje radnih mjesta koji je implementiran od strane Razvojne agencije EDA u sastavu projekta Kredo Krajina, smo nastavili s uređenjem i drugih radnih mjesta, tako da projekat je zaživio i u planu nam je da sva radna mjesta budu uređena po sistemu PTS.